Pandemija virusa korona nije spriječila dobrovoljne davaoce krvi sa Pala da se u velikom broju odazovu u akciji. Kako kažu, činjenica da nekome mogu spasiti život bila je dovoljna da daruju krv. Lijepo se osjećam, a po nekom ćemo i pomoći. Nekom će ova krv da pomogne. Nekom da spasi život. Imali smo sinoć, sinu saobraćaj teško nešto. Strašno. Nevjerojatno, moramo davati. To je obaveza nas svih koji hodamo po ovoj zemlji našoj. Naravno. Korona je korona, ona će živjeti s nama sad. Ići ona dalje, idemo dalje i šta možemo. Čitavom svijetu je korona, nije samo kod nas ovdje. Jednostavno, treba nekome, uvijek da treba. Tako da je to što svako od nas može učiniti. Žao mi je što nisam bio redovniji davalac, ja sam iz reda davalac po potrebi. Najveći dio mojih davanja bilo je ono na poziv. I ovako u zadnje vrijeme porodično na sinovu inicijativu smo prešli na to povremeno porodično, odemo svi zajedno dati krva. Inače sam većinu znači davanja dao po pozivu, po potrebi, kad se ukaže neka hitna situacija, potrebna moja krvna grupa, uvijek sam se odazvao. I što sam čuo malo prije od kolege tu koji je davalac, i ja evo ovog puta, iako imam 60 godina, 61. i ratni vojni invalid 60% i sve, trudim se da ostanem zdravi, da dam krv i apelujem da ljude, da nije to ništa strašno. Znači može, ko je imalo zdrav, treba da se uključi u ovu aktivnost. Iz Udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije pozivaju sve građane koji su u mogućnosti da daruju dragocjenu tečnost, jer će na taj način spasiti mnogobrojni živote. Dobrovoljno davanje krvi je nešto najhumanije što čovjek može da uradi, jer dajete dio sebe da bi neko mogao da živi i da mu pomognete. I opet ponavljam, sreći su ljudi koji mogu da daju krv. Tako da ovom prilikom pozivam sve ljude koji do sad nisu davali krv da se pridruže da daju krv, jer opet kažem, najhumanije je nešto što možete drugim da pomognete. Šef službe transfuzije bolnice Srbija Jelena Stojanović-Lukić ističe da će doze krvi biti upotrebljene za liječenje pacijenata u bolnici Srbija u istočnom Sarajevu, a ukoliko se javi potreba za dragocjenom tečnosti, doze se šalju i u druge centre gdje se liječe pacijenti Sarajevsko-Romanijske regije. Stanje pandemije je uticalo na to da je operativni program hladni nešto smanjen, mada u posljednje vrijeme se, da kažem, vraća sve u normalu. Međutim, ono što je i dalje ostalo smanjeno je broj dobrovoljnih davaoca koji dolaze redovno u našu službu, tako da mi organizujemo akcije u različitim opštinama i davaoci se radije odazivaju na te akcije nego da dođu u službu. Akciju darivanja krvi organizovalo je Udruženje dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije. Tokom akcije prikupljeno je oko 50 doza dragocjene tečnosti.